الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Draga moja braćo, večeras ćemo samo malo kratko da se osvrnemo na situaciju koja se događa u našoj zemlji, koja se tiče nas. Vama je vjerovatno jasno u kakvoj zemlji mi živimo. Jer živimo u islamskoj zemlji. Ne živimo u islamskoj zemlji. Ne. Živimo u arapskoj zemlji. Da stanovništvo govori arapskim jezikom. Živimo u zemlji gdje stanovništvo je većinski opredijeljeno i praktikuje islamske propise. Ne. Živimo u zemlji koja je sekularistička, ili tako ili nije tako? Ili demokratska? Tako god. Kogod ima razuma, braćo moja draga, shvatit će da vrijeme u kojem mi živimo nije nikako pogodno i mjesto u kojem mi živimo, prostor, nije naklonjeno vjerniku. Situacija je takva, iz svoje kože ne možemo izaći. Da bi vjernik opstao u ovoj zemlji, mora da dobro poznaje siru ili životopis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato islamski učenjaci svakome onome koji se bavi davetskim radom, prvo nakon spoznaje osnova u vjeri, spoznaje Kur'ana, spoznaje onih stvari koje su mu neophodne da bi mogao da poziva ljude Allahu dželešanu, odmah nakon toga dolazi šta? Decidno poznavanje sire životopisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naprotiv, braćo moja draga, ovo nisu samo govorili islamski učenjaci, naprotiv, i prve generacije su također to radile. I podučavali bi svoju djecu i podučavali bi one koji podučavaju posebno životopisu ili siri Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Naprotiv, učenjaci haditha kroz svoja dijela u hadijskoj nauci bi tamo stavljali nama do znanja određene istorijski ili određeni istorijski događaj koji su se poslaniku sallallahu alejhi ve selleme događali kako u Mekki, tako i u Medini. Ovo, braćo, nije džaba. I Allah subhanahu wa ta'ala također nama kroz kur'anske ajete obznanjuje i niže na jedan prefinjeni način, kako samo on to može da uradi, sire i istorije i životopise svih Allahovih poslanika i vjerovjesnika koji su spomenuti u Kur'anu. Nije bez cilja, osim da se uzme pouka. Za svako vrijeme, za svaki prostor. Stoga je neophodno, braćo moja draga, da se pogotovo muslimani kada žive u teškim vremenima i iskušenjima vraćaju ovome što smo spomenuli. Mi ćemo se vidni lahi tala večera samo malo vratiti, ali ne na siru. Djelimično. Vama je poznato da ovdje kod nas u Bosni nakon dolaska spoznaje istinskog praktikovanja poruka koje dolaze u Kur'anu ili sunetu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, do dana današnjeg pojavilo se nekoliko različitih pravaca. I mi smo o tome govorili često puta.
davetskih, menheđskih i tako dalje. I nećemo također večeras o tome govoriti. Nego samo ćemo govoriti o tim pravcima koji, ako žele nešto da naprave ili će napraviti štetu veću od koristi, ili će nešto uraditi bez da izračunaju hoće li biti šteta veća ili korist. Odnosno, uradit će kako? Kako kaže naš narod? Ofrlji, pa šta budi. A mala je grupa onih koji pomno svoj korak unaprijed radi da bi se izbjegla veća šteta, a pridobila veća korist. Ili minimalna korist. Braćo, ovo nije džaba tek tako rečeno. Možda se neki smijavaju, kaže štete, koristi, šta oni tamo. Islamski učenjaci u usulu su posebno poglavlje u ome napisali, mi ćemo se vratiti na to. Inša Allahu ta'ala, koliko ne zaboravimo. Ali vratimo se na jedan ajet sada. Jedan od ajeta je spomenut u Kur'anu na tri mjesta. I nije džaba. I nije džaba. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, huve alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi li yudhhirahu ala d-dini kulli walau karihal mushrikun. Na jednom mjestu, na drugom, wa kafa billahi shahida. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, on je onaj, gospodar nebesa i zemlje, koji je poslao poslanika sa jasnom uputom. Nemaš sumnje nikakve. Da li je na pravom putu ili nije na pravom putu? Da li je njegov postupak ispravan ili pogrešan? Jok! Ko se povede za njim, on je upućen. Vadini l-haqi, i postao ga je sa jedinom i ispravnom vjerom. I ovo je nama jasno. I mi pokušajemo i trudimo se i svaki musliman na dunjaluku da poslanika sallallahu alejhi ve selleme što god može više doslovce slijedi. Neko malaksa, neko pogrešno razumije, neko namjerno neće i tako dalje. I jasno je potpuno svakome muslimanu i onome ko klanja, onome ko ne klanja, da je vjera islam jedina vjera kako treba. Nijedan musliman koji kaže ja sam musliman, neće ti reći, nije kršćani su na ispravnijem putu od nas. Neće nijedan reći. Makar ne obavio vjere nikako, a sebe smatra muslimanom. I to mi je jasno. Prirodnost njegova tako i govori. Li udhirehu ala dini kulli. E ovo sada, malo, nekome nije kristalno jasno. Da bi, kaže, tu vjeru uzdigao Allah Đelešan, da bude iznad svih vjera. Jasna. Nikad donja, uvijek gornja. Stoga dođe insan i privati sa Allahove Đelešanu vjere u određenom vremenu i prostoru i vidi da su mediji, subhanallah i ladim, protiv njega usmjereni. Sve što postoji na u ovoj zemlji protiv onoga koji se drži vjere usmjereno. Pa hoće da ubrza rezultat. Hoće da ubrza rezultat, da ovo da bude iznad svih vjera, da je jedina ispravna, da bude što prije. A to ne može tako. I ovo je jedno od osnovnih grešaka, takozvano ubrzavanje ili iščekivanje sa čežnjom, pretjeranom, naglom rezultata koji Allah Đelešanu obećao. I to je obećano. Ali nije uvijek da ćeš ga ti svojim očima vidjeti i dočekati. Stoga oni koji su nestrpljivi i koji nisu pomno iščitavali ono što, o čemu smo govorili, urade određene poteze, pokušaj ili govore koji skupo koštaju ne samo njega kao pojedinca ili džemat, naprotiv čak i ono čemu je dojuče on pozivao. Hvala.
pogledajte, braćo. Kako imam Buhari, rahimahullahu ta'ala, subhanallah iladim. Subhanallah iladim. Navodi u svome sahihu jedan od haditha, na dva mjesta ga spomni u svome sahihu. La ilaha ilallah. Kaže imam Buhari, haddathana Ebu Ljeman. Kal, akhbarana Šu'ajbu. Kal, haddathana Ebi Zakvan. Ebu Zinad, Ebu Zakvan, kao što ćemo kasnije vidjeti. Ebu Zinad. An Abdirrahman, an Ebi Hureyre. Ovo je lanac prenosilaca koji spominjam Buhari ome. Ome hadisu koji posle navodio od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, priča ono me kaže Ebu Ljeman. Ovo je Ebu Ljeman. Jeste el Hakem ibn Nafi'a. Ovo je Šu'ajb, jeste Šu'ajb ibn Ebi Hamza. Ovo je Ebu Zinad. Jeste Abdullah Ebi Zekvan. Ovo je Abdurrahman. Jeste Abdurrahman ibn Hurmus. Sve povjerljivi prenosioci. A on od Ebu Hureyre radijallahu anhu. Jedan događaj, braćo, koji je nažalost zanemaren. Osim jednog dijela islamskih učenjaka koji su ovaj hadis jako dobro obradili. I mi ćemo ga večeras malo, inša Allahu ta'ala, uzeti kao jednu osnovu. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, bile su dvije žene. Imale su, kaže, dva sinčića. Jedna jednog, druga drugog. Mala djeca. Pa je, kaže, došao vuk, izgrabio jedno dijete i otišao. Pa je rekla ova jedna, vuk je, kaže, zgrabio tvoje dijete. Rekla je druga, kaže, ne, odnio je tvoje dijete. Jedna je, ili oba dvije su znale da, jer majka zna svoje dijete, prepoznaje ga, subhanallah i ladi. Jedna je znala da laže, druga je znala da govori istinu. Pa su rekle, idemo Davudu, alihi salam, da nam presudi, pa su otiše Davudu. Faqada lil kubra. Pa je, kaže, Davud, alihi salam, presudio starijoj. Ovako dolazi rivajet. Pa su onda otišle kome? Njegovome sinu Sulejmanu alejhi selam. Ispričale ono što se dogodilo. Faqal tuni bisikini. Pa je rekao, donesite mi, kaže, nož. A šu kuhu bejnehuma, da ga, kaže, prepolovi među njih dvoje. Tebi jedna polovica, tebi druga polovica. Jer svađaju se, kaže, ovo je moje, ovo moje dijete, moje dijete. Daj nož vam, da ga, kaže, prepolovi na dva dijela. Fa kale ti sugra, la tef'al jerhamuka Allah, pa je, kaže, mlađa rekla, nemoj da to radiš, Allah ti se, kažeš, smilovao. Huvebnuha, kaže, to dijete je, kaže, njeno. Fa kada bihi li sugra. Pa je, kaže, presudio ovdje Sulejman, ovoj mlađoj, ovoj koja je rekla, nemoj da ga sjećaš na dva komada. To je dijete, kaže, njezino. A Sulejman je u njezinu kuli sad presudio. Braćo, može li mi ko sad od vas malo da mi ovo izvuče određene pouke iz ovog hadisa? Ja to ova rekla zato što je bila djet pa da ga spasi. Nema veze i da njoj da ga spasi. A zašto da ga spasi? Pa neće ga gledat više. Hoće, koji je ostalo živo, hvala Bogu. Hoće kasnije. Ali opet, kad pogledaš, ona koja je rekla... Veća korist nego šteta. Veća korist nego šteta. Nikad ga više neće vidjet, primjer radi onaj kontala. Hvala, ostaće živo. Ali će oti sa tom ženom. Njezina džigara će da vehne za njim. Kako kažu Arapi, subhanallah il avim, atfaluna ili euladuna, akbaduna temši fit tariq, kaže, naše djeca su, kaže, naše džigare koje putem hodaju. Svi to dobro znate ako imate djecu da je to tako.
U ovom hadisu, braćo, ogromne poruke se ogledaju. Ogromne. Pogledajte, Sulejman alejhi selam je, Davud alejhi selam je presudio u korist one čijoj dijete ne pripada. Zašto? Zato što je bila šta? Ubjedljivija sa dokazima. Bolje znala svaga. Tako. Ej, maši. Znala bolje da situaciju odradi i presudio njezinu korist. Pa su došle Sulejmanu, pa opet ista priča, pa je rekao, dajte mi nož vamo, da ga prepolovim. Tad je ova mlađa vidjela čije dijete istinsko. Šta će od njegove polovice? Da gledam kako moga sina ili moje dijete sada, znači, sjeće nožem napola moju džigaru. Radije ću slagati i reći da je dijete njezino da ga spasim, makar ga nikad više ja ne vidjela svojim očima. Zašto? Jer je veća korist bila u tome da ono ostane živo. Makar ga ona više ne dojila. Makar ga ona više ne odgajala. Makar ne dočekala u starosti da joj donese čašu vode. Ali je korist bila veća da ostane makar živo. Makar više nikada njegove kose ne pomirisala. Braćo, ovo je situacija, ne dojela nikom da je doživi. Znači, ipak ne njoj dijete prepano, o toj majci, čije jedne. Jest, jest. Prepano je. Jeste razumjeli? Ovdje Sulejman iskoristio mudrost, jer je dobro znao da ona čije dijete će reći, nemoj ga dirat, nije moje dijete. Samo gosti nek živi. A ona koja je slagala, će mršuti, šta je briga? I na koje svoje izgubila. Nek ide i ovo. Ovo su nepromišljeni potezi koji se danas događaju na polju ovdje u Bosni, mimo Bosne i tako dalje. Gdje se znači po pitanju, kad se vrati sad na davu, na poimanje, na pozivanje, praktikovanje, događaju iste ili slične greške. Šta je preče, braćo moja draga, kad pogledate malo, da li ovo dijete, ova džigara ili islam? Šta je preče? Allahova vjera preča. Sunet Allahovog poslanika sa osvijem preči. Preči. Život moraš da dadneš, mora da dadneš. Ali mora ostati sunet Allahovog poslanika sa osvijem. Jer preče meni i tebi da ovo što možemo da praktikujemo vjere ostane, a da svi zavalimo u zatvoru i da budemo pobijeni. Šta je preče? Šta je preče, pitam vas? Da ostane. Preče da ostane. Da tvoje dijete ili tvoja bližnja nauče to i prinesu na svoje generacije. Makar mi otišli. Ali ne smije se dogoditi da mi ostanemo ko biva, a da ovo drugo nestane. Šta ćeš kad ti nemaš više mogućnosti da govoriš o Allahu vjeri? Da govoriš o sunetu poslanika sa osrami? Ili da ga praktikuješ? Jer, braćo moja draga, kroz istoriju Islama je bilo vremena kada ga nisu smjeli praktikovati. Imam Berbehari napisao je čuveno djelo Šerhu Sunne. Braćo moja draga, kada čitate to njegovo djelo, pijete ga kao, što kažu, ko zemze ga piješ. Ali znate da Imam Berbehari umro, braćo moja draga, u skrivanju od vlasti. Krio se. Jer su ga tražili, bio je nepoželjan. Zašto? Zbog onoga što je nosio. A ništa drugo nosio nije nego ono što je naučio od imama Ahmeda. Ništa drugo. Kako treba istinski da se vjeruje i kako treba da se vjera praktikuje. Dođe vrijeme kada ne možeš govoriti. I ne možeš praktikovati. Ali nemoj biti ti sebe od toga da to vrijeme dođe. A ako si bio kako treba, pa ako tođe vrijeme dođe i pogodi tebe ili mene, alhamdulillah, iskušenje od Allaha dželešan, nećeš kriviti sebe. Niti će tuđa majka da zaplače zbog tebe što si ti bio sebe blječan. Ovo, braćo, dobro uzmite u obzir. Idemo sada na jednu osnovu bez koje ne može opstati ni jedna vjera. Ni jedna. Imam Šatibi je napisao djelo zove se Al-Muvafaqat u suru. Ima 4 toma kod mene. Drugi tom čitav govori o ovih 5 osnova koje ću mi sad spomenuti. Drugi tom od tih 4 govori o ovih 5 osnova. Ad-Darurijatu Hamse. Ili osnovnih 5 načela bez kojih ne može opstati ni dunjaluk, niti nijedna vjera. I kažu islamski učenjaci, sve vjere su došle s ovih načelima. Prvo načelo je
Hevzodini, nemojte ovo zaboraviti, ovo sebi uzmite i zapamtite dobro. Čuvanje čega? Čuvanje, kaže vjeri. Hevzodini. La havla wa la kuvvata illa billah. Hevzodini na prvom mjestu, čuvanje vjeri. Vjera ti je preča i od tebe, i od tvojeg oca, i od tvoje majke, i svih koji su na dunjaluku. Međutim, mnogima su preče i neke druge stvari od čuvanja vjere. Mada nesvjesno to radi neko, ili svjesno recimo to neko radi. Pogledaj šta se danas događa u nekim zemljama na Bliskom istoku. Da ne spominjemo ništa. Ogroman, braćo moja draga, fesad ili meter se pojavi. Među onima koji isto izgledaju. A to se također, to se sad prenosi ovdje na naš teritoriju, ovdje, zato što postoji neki koji su dole. Pa prebacuju probleme koji se dole događaju među nas ovdje. Pa ćete naći na internetu kako jedni protiv drugih. O tome razglabaju i razgovaraju, jeđu jedan drugog i odriču se jedan drugog zbog toga. Čuvaj vjeru, bole. Hevzodini. Druga stvar, kaže... Hevzun nefsi, čuvanje života. Svidio. Život je nakon vjere. Nije prije vjere. Tvoj život i moj život nisu vrijedni ako će vjere nestati. Šta ćeš, u šta ćeš vjerovati ako ne bude? Ako ti bude, ne bude bilo upute, ne bilo te suneta koji je danas, alhamdulillah, prisutno, kako ćeš vjerovati? Kako? Nakon toga sad redoslijed je kod rastvi, kod islamskog učenja, različito zastupljen. Jedni kažu da je odmah nakon toga hevzu nesli ili hevzu nesebi. Odnosno čuvanje poroda ili porijekla. Djeca, unuča, porijeklo, sve, moraš vjeti računa o tome. Zatim, hivzu al-aqli, kod nekih je na trećem mjestu hivzu al-aqli, čuvanje razuma i hivzu al-mali i čuvanje imetaka. Čuvanje razuma, bola, nemoj dozvoli da ti bude u glavi čip i da neko iz daljine tim čipom upravlja tobom. Mora ti biti razum unutra. Ne smije musliman da dozvoli, braćo moja draga, da neko sa njim komanduje gdje će kuće ukoliko sati da bude. Ne smiješ to dozvoliti. Allah ti dao razum, poslao ti poslanike, poslao ti poslanika i poslao ti knjigu. Ne smiješ dozvoliti da budeš mukallid, slijep i slijepin, da ti neko iz daleka sa to upravlja. To sam stalno govorio. Da postaneš oruđe, koje će on upotrijebiti kad on hoće i kako on hoće. Neko će reći, to ne može samo se dogoditi. Samo malo. Čas po čas, pedalj po pedalj, lakat po lakat, korak po korak i postaniš. Neće odmah. Kako kaže Allah Đelešanu, između ostaloga, وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّدِعَ مِنْ لَتَهُمْ Nikad s tomu kršćani židu neće mi zavljati. Svoj ako ne budeš tim u vijelu, slijedio. Kad sam nekog rukav, nema od toga ništa, ja sam musliman. Ali vremenom, ne osjetiš ti se promijenio, postao si njima identičan. Tako i stoji ovdje. Braćo, neko hoće ovo da zanemari i želi, znači, da ostvari nešto što su vjerovjesnici, braćo moja draga, čak. Ne da kažemo da nisu vidli svojim očima. Vi znate da mnogi vjerovjesnici, braće, ubijeni su. Allah Đelešanu to spominje, ne govorimo o tome, smo govorili dosta puta. Kroz Kur'an koliko puta spominje za Židove da su ubijeli vjerovjesnike. I govorili smo o tome i koliko vjerovjesnika su znali ubiti u jednom danu i kako su se ponašali prilikom toga. Vjerovjesnike su ubijali.
I govorili smo, spominjali smo rivajet kojeg bilježi imam Buhari, između ostalog, da će doći na sudnjem danu poslanik ili vjerovjesnik, sa njim grupa ljudi, a doće kada je sa njim dvojica, jedan ili dva, a doće kada je sa njim nema ni jednog. Ako je ovo bilo sa vjerovjesnicima, šta je na tebi? Da ti mora da se dogodi uspjeh, da ti dogodiš, da ugledaš da čitava Bosna primila islam, da svi se ponašaju po onom menedžu kojeg ti hoćeš, nemoguće. Bar ne tebi i meni da se dogodi. Jer kako je vjerovjesnik opisao stanje koje će se događati do sudnjega dana, to meni te se neće dogoditi. Jer došli su nam hadisi od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kako će se nizati pred smak svijeta, a ovo je vrijeme pred smak svijeta. Događaj kako će se nizati. Jedni kažu, eno kaže, Mehdi se pojavio kad je sad u Šamu. Ja sam slušao kad se pojavio u Iraku. Ja slušao kad se pojavio u Afganistanu. Mehdi se neće pojaviti osim gdje? Ko zna? Ne. Gdje će se Mehdi pojaviti? Prvo. Siriju. Jo. Mekka. Hijaz. Područje Mekke i Medine. Tu će se pojaviti. Iz Medine će pobjeći kao Mekke. Ne da dođe sad, eno, kad je pojavio se u Iraku, pojavio se u Afganistanu, pojavio se, sad se pojavio u Šamu Mehdi. Braćo moja draga, budite razumni. I šitajte rivajete koji su nam došli, Allah poslanik sa sve opisao kako se dogodilo. Zato nije, nemoj se zavaravati da mora neko da bude isti identičan poput tebe. Neko me prisiljavati. Ne može se ovdje. To nisu, niko nije radio u istoriji Islama, nije radio to. Osim Haridžije. To je. Stoga je neophodno da će proći prostijetska iskušenja. Rivaje bilježi imam u Tirmidhi i ostali. Imam Ahmed. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Gdje kaže Allahov poslanik sa osobom da bi govorili. Je'ti ala nasi zamanun. صابر فيه على دينه كقابض على الجمر. Doći će, kaže, na ljude vrijeme. Da će strpljivi u tome vremenu na svojoj vjeri. Dobro, paste na izraz. Sabirun fihi ala dinihi. Da će strpljivi u tome vremenu na svojoj vjeri koju ima biti poput onoga koji u svojim rukama nosi žar. Strpljivi, ne nestrpljivi. I oni koji urade pogrešne poteze ne mogu da se strpe, koji skupo koštaju. Onaj koji bude strpljiv bit će poput onoga koji nosi žeravicu u svojim, ili žar u svojim rukama. U rivajetu kod mama Ahmeda, el mutemesik jeume idin, kaže, toga dana onaj koji se bude držao vjere će biti poput onoga koji nosi žar u svojim rukama. El mutemesik, onaj koji se pridržava vjere kako treba, a vamo, strpljivi. Znači, moraš biti strpljiv i moraš da se čvrsto držiš. Znači, jako će teško situacija ili stanje će da bude jako, jako teško. I ovo nije ništa još. Ali ovo ne znači sad ubrzaj nešto i uradi nešto što će skupo da košta. I mi smo, ako se sjećate, braćo moja, govorili, vrate se na dersove, kad smo govorili otklanjanje lošeg djela. Upućivanje na dobro i odvraćanje od loše. Ostavili smo dersove i dersove na tome. Načini, metodologija, postupci i kako se radi na tome. Pogledajte, donio sam djelo jedno, sam da pokažem, Turukul Hukmije, Turukul Hukmije od Fi Sijaseti Šera'ije, od Ibn Qayyim al-Jawzija. Turukul Hukmije, gdje on, između ostalog, govori kako se u islamskoj politici šerijatski propisi ili propisi izvlače i grade i tako dalje. Da sklonio unutra jedno poglavlje koje
između ostaloga je jako zanimljivo. Kada dođe sada neko i to čita, može to shvatiti bukvalno, pa će da uradi to djelo. Gdje kažu islamski učenjaci, ako kaže, između ostaloga vidiš knjigu koja je vodi u zabludu, knjiga, svaka knjiga koja vodi u zabludu, dozvoljeno ti je da je uništiš i nećeš plaćati nadoknadu za nju. Ako vidiš negdje da stoji alkohol, boca sa alkoholom, flaša sa alkoholom, dozvoljeno ti je da razbiješ, uništiš i ne plaćaš nadoknadu za to. Ako vidiš između ostaloga da se u toj kući radi fesad, zbiraju se momci, cure, muškarci, radi se zinaluk, dozvoljeno da se zapali i ne plaćaš nadoknadu za to. Odlično. Kad bi sada ovo doslovno mi uzeli i primjenjivali, krenemo sad niz malo čudole. Svaka radnja ima alkohol osim ovo ovdje što je ispod vakufske kuće. Svaka radnja ima alkohol, jer ima alkohol. Krenemo razbijati. Jer šteta veća od koristi. Jer šteta veća od koristi. Šerijatski opravdano imamo. Ali šteta veća od koristi. Pogledajte sad krenete koliko knjiga erotskih romana i pornografije imate isturene na kioscima. Dođeš i razbiješ i zapališ. Šarijatski opravdano, jer šteta veća od koristi. Gotov si, bolam. I ti i udruženje ovo slobodno možeš da se slikaš. I koliko ima gdje se zbiraju po disko klubovima, sad ideš tamo, ne odobila da sad tamo idemo. Je opravdan šarijatski. Međutim, islamski učenjaci kada ovo pojašnjavaju, kažu šta? U svakom, kako kažu li, kuli mekanil mekal, za svako mjesto podesan govor. Vrijeme ne odgovara vremenu. Odnosno, u svakom vremenu nije ista situacija. Danas, jesi zaštićen, si nezaštićen, si ti vlast, nisi. Jer šarijat vlada, ne vlada. Nemaš kome da uhaberiš. U šarijatskoj vladi ima da prijaviš ako neko pije ili ako vidiš tam da se skuplja i da rade svašta. Prijaviš, šarijatska policija. Danas oni su zaštićeni, a ja i ti. Mi smo pod lupom. I svaki tvoj pokret i tvoj govor mora biti precizno izračunat unaprijed, jer mora nas skupo koštati. Situacija je takav da ćemo je brati. Zato ne smijemo dozvoliti da zbog nekontrolisanih pokreta, nekontrolisanih postupaka ili govora, bude šteta veća od koristi. Dobro. Sad će neko biti očajan. A mi ćemo tu, inšallah, sada pojasniti. Mi smo ovo čitali jedan puta. Ibn Qayyim al-Jauzi napisao djelo Jalaul Afhami. Govori o, znači, donošenju salavata na poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje na 489. strani kaže: "Wa tabligu sunnati sallallahu alejhi ve وتبليغ سنته صلى الله عليه وسلم الى الامه افضل من تبليغ سهام الى النهور العدو." Kaže, dostavljanje sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo, braćo, uzmite sebi zlatnim slovima i ispišite. Dostavljanje sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem narodima. Je, kaže, pazite šta rekao, afdalu, bolje min tebliri sihamina ila nuhuri adubi, je, kaže, bolje nego da ispaljuješ strijele na vrat ili prsa neprijatelja. Bolje ti je da dostavljaš sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čim je on došao, bolje ti je to nego da ideš da se boriš na Allahovom putu i da ispaljuješ strijele na neprijatelja. Je li ovo moguće? Je li ovo moguće? Zašto? Lijene zalike tebligu jef'aluhu kathiru minen nas. Jer, kaže, taj način ispaljivanja strijele, borba na Allahom putu, kaže, mnogi to mogu da rade. Wa emma tebligu suneni fela yakumu bihi illa varathatul anbiya wa khulafauhum fi ummemihim. Međutim, dostavljanje suneta, to rade vjerovjesnici, poslanici i oni koji su i naslijedili u narodu. Ne mere to svako raditi.
Ne mene to svako radi. Čast ti da preneseš jedan hadis, ga zapamtiš, prenosi ga kojim god boreš. Bolji si od onoga koji se bori na Allahovom putu, bolji si. Zašto? Pogotovo u ovom vremenu koji mi živimo ovdje. Ne mora za bolan ideš. Da je, došao mi jedan brat i govori kako jedan se jako priprao od jedan džema tamo nema. Pripao, ustrašen je šta ako on ne bude otišao da se boji na Allahovom putu u jednu od tih zemalja. Ispripadaš. Otvoren ti polje bolan da zaradiš bolje od toga. Samo moraš malo da naučiš. I da preneseš. Ništa drugo. Ako bi ovo braćo bio samo govor Ibn Qayyim al-Jauzija, bilo bi malo. Međutim, jedan veliki islamski učenjak Sabuni je napisao djelo svoje Akidatu Ehli Sunnati, Akidatu Selefi wa Ashabi al-Hadithi. Sabuni umro 449. godine po Hidžri. Kaže on između ostalo sa lance prenosilaca koji je dobar. La be'se bihi, ovako bi ja rekao. Kaže, navodi ovo od Qasim ibn Salama. A da bi vidi ko je Qasim ibn Salama, ja sam donio ono djelo ovdje, zove se Kitab al-Imani, koje je napisao Qasim ibn Salama. Umro je 224. godine po Hidžri. I od njega bilježi Imam Buhari u svome sahihu, Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nesai, Ibn Mađe i ostali. Važi za jednog, kako kažu za njegov, kada govori o njegovoj biografiji, da je bio imam umetu. Šta je, kaže, rekao on? Poslimo se ratno u njegovu djelo. Kaže on, el muttabi'u li sunneti ke qabid ala džemri. Ono smo ispominjali. Ona je, kaže, koji slijedi sunet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on govori u svome vremenu, habibi. Treće hidžretsko stoljeće. Jeste poput, kaže, onoga koji u svojim rukama nosi žar. Wa huwa al-yawm 'indi afdalu min darb as-sayf fi sabilillah. A kaže, to je kod mene danas bolje od onoga koji izađe na bojnom polju da se tuče sa sabljom. U njegovo vrijeme. Šejh Albani rahimahullah je dao na Kitabul Iman svoje opaske. Tahdhir. Pa je spomenuo između ostalog na petoj strani ovaj njegov govor. Pa kaže, kultu, kaže šejh Albani, kaže, kultu, rekao, hada fi zemanihi, fa mada yuqal fi zemanina. Ovo kaže o njegovom vremenu. Šta da kaže, se kaže za ovo naše vrijeme, a šejh Albani je živio tad, Allah zna najbolje, ili je bio u Damasku, ili je bio u Amanu. Kad je ovo napisao, uglavnom Šam, arapski svijet. Šta da kažemo mi ovdje za ovaj naš svijet, u ovom našem današnjem vremenu? Šejh Albani je preselio. Šta da kažeš? Sjećate se, braćo, kad smo govorili o Qasim, onaj unuk Ebu Bekra, Qasim ibn Muhammed. Unuk Ebu Bekra. Ebu Zinad je rekao za njega od svoga oca, Abdullah ibn Ebi Dekvan, koji smo spominjali ovo prije, Ebu Zinad, kaže, ma ra'aytu ahadan a'lamu bis-sunnati min al-Qasim. Nisam, kaže, vidio učenje u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem od Kasima. Wa ma kana ar-rajulu ya'uddu rajula hatta ya'rifa sunnah. I nismo, kaže, smatrali čovjeka da bude muškarac. Čovjeka, muško, da bude muškarčina. Dokle god ne bude, kaže, znao sunet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dostaviti sunet je ogromna nagrada, ogromni stepeni. Kako kažu ovi islamski učenjaci, bolje čak od zapinjanja na strijela neprijatelja ili podizanje sablje na neprijatelja. Da ga dostaviš. I to u njihovom vremenu.
A što je tek u našem vremenu. Zato da učini neko neki potez gdje će se taj sunet ili sužiti mu se krug, ili ugasiti se, jeste, braćo moja draga, ogromna šteta. Ogromna šteta. Ovdje bi završili, ako ima neko nešto da pita.